Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Pretpostavljam da ste prethodnih dana čuli tu glavnu informaciju da je naša vlada na čelu sa Markom Đurićem potpisala ugovor sa vladom Gane u uvozu 100.000 radne snage iz Gane. Mi imamo biološki problem, imamo problem zaboga rastuća ekonomija, deficit radne snage u svim strukturama i onda smo otišli u jednu zemlju da je prosječna plata 44,8 eura, da dovedemo lepo njih, da nam poguraju dopunski našu ekonomiju koja je uzato. Naravno, maltene isti dan kad smo mi to potpisali i braća Rumuni su sličan ugovor potpisali o uvozu novih 100.000 radnika. Kad je krenula migrantska kriza i cijela ta priča, naš predsjednik je tada izjavio, pa šta fali da dolaze migranti ovdje i onako imamo problem sa populacijom, mortalitetom, taman da nam dignu natalitet. Zamislite vi to. Ne dižete natalitet subvencijama, pomoć mladim majkama i tako dalje, kroz razvoj poljoprivrede ili koji sve modeli imaju za unapređenje nataliteta, nego će da uvozite ljude iz totalno drugačijih rasnih i geografskih areala, sve pod ciljem da kao pomognete sopstvenom narodu. To prosto nema nigdje. Ajde da upotrebim taj termin koji se koristi. U principu svi su sad deo te agende, manje ili više, na ovaj ili onaj način. Tako da, nema izuzetih i nema povlašćenih šešira u celoj ovoj priči. Dok mi to nekako gledamo onako sa nekim indolentnim pristupom, kako i sve gledamo, kako i svemu gledamo i prilazimo i pristupamo, širom Evrope imate brojne demonstracije, haose i nerede na ulici. Naravno, oni neće to da objavljuju, tome se ne priča, njih to toliko i ne zanima, a i možda se plaše da ova naša pametna omladina koja zevzeči 9 mjeseci na ulici se ne dosti možda i ne istupi s nekim konkretnim predlogom napokon posle 9 mjeseci mataranja i kaže pa dobro, evo ga jedan razloga koji se i evo jedno od rješenja koje nudimo posle 9 mjeseci. Recimo Grčka samo ove godine ima porast migranata za 380%. U Španiji su izbili neredi se u mnogim gradovima. Na demonstranti se tuku s policijom zbog brojnih napada na što starije sugrađane, brojna silovanja i tako dalje. U Engleskoj imamo mjesecima demonstracije, imamo tuče, haose, u Doveru, Essexu i tako dalje. Irskoj također imamo nerede, a ono što fenomen što se tiče Engleske, što mnogima će zvučati nevjerovatno, koji i ove to prate, da su demonstranti po prvi put počeli stuku s policijom. Generalno gledano, neko ko je prati, ako je pratio nekad navijačku scenu Engleske, ili ako prati recimo neka dešavanja u Engleskoj, teško ćete vidjeti da Englez napada policiju. Od Bobija do onog većeg, retko to rade. Prosto nemaju tu kulturu i nemaju to vaspitanje da se zaleću na policiju. Zadnje borbe koje su viđene, što u Engleskoj, što u Irskoj, rezultovale su time da su izvršeni brojni napadi na policiju, zato što policija ne sprovodi zakon, toleriše njihovo ponašanje u zemlji, daje im legitimitet i osuđuje ih na minimalne kazne ili ih čak ne osuđuje, sve pod formom ljudskih prava ili pod formom da oni pripadaju drugom geografskom arealu i da je to kod njih što oni rade potpuno normalno. Više se maltene niko nigdje ne osjeća bezbedno u nijednoj od zemalja zapadne Evrope.
imate brojne snimke Belgije, Engleske, Francuska. Ni pre izgledava kao džamahirija, sad izgleda onako ko đubrište u kombinaciji sa nekom džamahirijom, gdje se ljudi raspadaju bukvalno po ulici, gdje nije bezbedno kretati se osim ako imate podršku vojske na ulici ili kordona policije, što dovoljno ukazuje da je bezbednostna politika definitivno poprilično ugrožena, dovedena u pitanje i da je samo još jedan najmanji izgleda okidač bitan da izbije sukob širih razmjera. Duše, postoje jedan čovjek pre jedno više od 100 godina koji se zalagao za tu neku ideju Ujedinjene Evrope pod američkim patronatom i za Evropu u kojoj će biti dominantne heterogena jedna rasa koja će da prevlada nad tim nekim evropskim modelom. Sada, da li je on to što se zalagao pre 100 godina uspeo danas da li su ovi političari uspeli da realizuju tu njegovu neku tezu i tu njegovu neku želju, ne znam. Bojim se da jesu. Ali ćemo vidjeti šta će u bliskoj budućnosti doći i biti. Ja sam već više puta isticao da je neminovan budući sukob između migranata i Evropljana, naime, jer 95% ljudi koji dolazi su muškarci između 20 i 30-35 godina, pre svega vojno sposobni, obučeni, s jednim ciljem, logistikom i s jednom željom i jednim htenjem. To je jedan prilično ozbiljan problem. Sa našeg srpskog aspekta, kad mi posmatramo, nama je to sve onako zafrkancija. Mi to posmatramo, šalimo se, ma šta posti, kako te pitao su jadni, bedni. Ja se sjećam kad je krenula migrantska kriza, tako sedim s kolegama i oni pričaju, pljuju po Srbima iz Oluje, koji su bežali, Srbima ovde sa Kosova i Metohije. Prema njima nikakvu empatiju nisu osjećali, dok su prema migrantima osjećali tekako stepen empatije, čak su mnogi bili aktivni sudionici, učesnici u pomoći tim istim ljudima. Nije im uopšte dopiralo do mozga da su mnogi od njih odjednom presvuki uniformu, došli gume jadne, mučene, napaćene, da njihovi centri prihvatni imaju mnogo bolje uslove nego recimo naši studentski centri, da im je hrana mnogo bolja, da to sve košta poreske obveznike i da to ima neku sasvim drugačiju tendenciju od one šatoempatične koja nam se nameće i oni floskula ako si hrišćanin otvori mi zemlju i tako dalje. I to mi kaže neko što ne ide u zemlje sličnog tipa kao što su njihove, jer oni uredno odbijaju da se recimo stacioniraju u Kataru, Bahreinu, Emiratima, bilo gde, nego što dolaze u Evropu. Recimo Poljska je tu i dalje onako izričita, čak postoje i određeni sad krugovi u Poljskoj koji zahtevaju od Poljaka da se distanciraju totalno od rata u Ukrajini i da sve svoje resurse usmere na borbu protiv migrantske krize. Preko 80 gradova je prethodnih dana demonstriralo, izašli su maltene svi na ulicu. Poljaci su po tom pitanju itekako monolitni, što se meni izuzetno sviđa. Oni su već više puta i bili posljednja brana Evrope. 1683. godina na njih je bilo Jana III. Sobjeskog sa srpskim pomoćnim jedinicama i srpskim trgovcem Đorđem Mihajlovićem. Beča ne bi verovatno bilo, ali jedino što su od toga dobili su jednu malu poču u Beču i možda poneku zahvalnost na dan odbrane Beča 1683. godine. Kako i tada, tako i danas, isti Poljaci pokušavaju da se odupru celoj toj priči. U sve to što su razvukli onu granicu, postaje boljkave žice, postaje su vojsku i izašli su ljudi, samoinicijativno su se organizovali, izašli su na ulice, na granice i brane granicu Poljske od toga da u Poljsku ne ulaze ljudi takvog tipa. Problem u svemu tome što niko ne razmišlja pri uvozu tih stranaca iz drugih geografskih podneblja su bolesti verovatno koje oni nose sa sobom, na koje mi verovatno nismo imuni. Broj seksualnih prestupa vrlo verovatno će da poraste, kao recimo u Velsu za 800% je porastao broj seksualnih prestupa, prevashodno silovanja. I
broj razbojništva i napada i evo uvoza migranata samo u Engleskoj je i to poraslo za preko 1000 i nešto procenata. To su sve egzaktni podaci koji su skloni proveri i gravitiraju širom dostupnih medija, što na Instagramu, što po Facebooku, i ima čak i određeni broj alternativnih stranica koje jasno i nedvosmisleno to pokazuju. Nažalost, kod nas nema neke preterane pameti po tom pitanju. Ne znam šta će biti, da li ćemo se mi opametiti, šta. Mi ćemo da marširamo onako ulicom bez veze, ne znamo ni sami zbog čega. Pratimo onu omladinu da onako lupa u talambas, kao mečke Božane, a s druge strane će nam migranti da nam ulaze na velika vrata, mi ćemo da se iseljavamo i za koju godinu ćemo da uđemo u egao, koliko Srba izađe iz ove zemlje, toliko će da uđe stranaca po principu reciprociteta. Za sada toliko, hvala vam što podržavate moj rad i naravno vidimo se u nekom od narednih videa. Doviđenja.